počne zabava. Druga epizoda šestog ciklusa kviza pitanja za šampiona. Moje ime je Ilija Kovačić. U prethodnoj epizodi ranije smo se proslavljali Darka iz Beograda, a titul šampiona odneo je Miroslav takođe iz Beograda. Četvoro današnjih takmičara su na poziciji 1 Nikola Stojsavljević Ritopek. Dobrodošli. Pozicija 2 Svetlana Pavlović Stari Ledinci. Poštovanje. Pozicija 3 Bojan Peruničić Kruševac. Dobrodošli. I pozicija 4 Luka Vučković Jagodina. Dobrodošli. Izvolite. Veliki pozdrav, dragi gledalci, dobrodošli u kviz pitanja za šampiona. Četvoro takmičara su već u studiju, a da biste se vi našli na njihovim mestima, potrebno je naravno da se prijavite. Kako se prijavljujete? Pozovete broj telefona 0900 666 ili pošaljete SMS poruku sa tekstom PZS razmak, vaše ime i prezime na broj 5338 i automatski ste u konkurenciji za učešće u kvizu u kome se naši takmičari zaista prijatno osjećaju i svi jedva čekaju da vas oduševe svojim znanjem. I ovoga puta o osveženju naših takmičara brinu naši prijatelji iz kompanije Fruvita uz pomoć Hello voćnih sokova, jednog pravog izbora za najbolju voćnu žurku, a šampiona današnje epizode, kao i svaki put, očekuje voćni Hello paket. Da ne dužimo više, već da pređemo na prvu igru, a to je igra Pobedi zvona. Krećemo sa laganim zagrevanjem u igri u kojoj takmičari imaju zadatak što pre da skupe 10 poena da bi nastavili današnje takmičenje. Poeni se skupljaju tako što se daju tačni odgovori na pitanja koje vrede 1, 2 ili 3 poena, baš tim redosledom. A naravno, takmičari treba da imaju brzinu da bi se javili pre od svojih konkurenata. Krećemo od prvog pitanja koje vredi 1 poen i koje glasi: kako se zovu dve Morave koje spajanjem čine, Svetlana? Južna i zapadna. Tačan odgovor, čine Veliku Moravu, zapadna i južna, prvi poen za Svetlanu. Pitanje za 2 poena. U koju vrstu naftnog derivata spada gorivo sa oznakom MB92? Nikola? Bezolovni benzin. Običan benzin. U koju vrstu naftnih derivata? Naftnog derivata. Luka? Tačnih. Bojane? U benzine. Benzine, tačan odgovor. Tražili smo vrstu naftnog derivata. Idemo dalje. Pitanje za 3 poena. Koji je najveći jednocifreni prost broj? Bojane? 7. 7 je tačan odgovor. Pitanje za 1 poen. Kako se još može reći pomorandža? Nikola? Naranđa. Naranđa, tačan odgovor. Vaš omiljeni sok. Da li je to naranđa? Pa pretpostavljam, šta ću? Jeste. Da. Jeste. Vrlo ukusno. Hello, voćni sok od pomoranđe ili naranđe. Pitanje za 2 poena. Kog slavnog modnog kreatora je ubio Andrew Cunanan? Luka? Gianni Versace. Gianni Versace je tačan odgovor. Pitanje za 3 poena. Kako se preziva naš pisac Radoslav koji je dobio Ninovu nagradu za najbolji roman objavljen 1993. koji se zove Sudbine i komentari? Prezime pisca Radoslava? Petković. Idemo dalje. Pitanje za 1 poen. Kako nazivamo prirodnu pojavu koja se sastoji od vode u tečnom stanju? Luka? Kiša. Kiša, tačan odgovor. Pitanje za 2 poena. U kom naselju u beogradskoj opštini Grocka se nalazio jedini nuklearni reaktor, Bojane? Vinča. Vinča, tačan odgovor u našoj zemlji.
Pitanje za 3 poena. Koji unutrašnji organ u ljudskom telu svakog dana proizvodi približno 1 gram holesterola? Nikola? Jetra. Jeste jetra, tačan odgovor. Pitanje za 1 poen. Koji naš košarkaški klub predvodi kao trener Svetislav Pešić? Bojane? Crvena zvezda. Crvena zvezda je tačan odgovor. Pitanje za 2 poena. U kom savremenom mediju komunikacije... Luka? Nisam sebe. Televizija. Je nastao popularni Facebook? Bojane? Internet. Internet je tačan odgovor i Bojan kao prvoplasirani prolazi u narednu rundu. Mi idemo dalje. Još su 2 ostala otvorena mesta u narednoj rundi. Na redu je pitanje za 3 poena. Kog meseca se u Srbiji tradicionalno obeležava Dan vozača? Kog meseca? Luka? Marta. Svetlana? Septembra. Nikola razmišlja? Juna. Kažite. Juna. Juna, nije juna. Ćemo čujemo nekog iz publike, da li neko zna? August, novembar. Kad se Juli. nagađa. Januar, 15. januar. Idemo dalje. Pitanje za 1 poen. Koja bezbednostna struktura se deli na 4 divizije armije? Svetlana? Vojska. Vojska, tačan odgovor. Pitanje za 2 poena. Koja reč od 3 slova na našem jeziku znači isto što i okvir? Svetlana? Ram. Ram, tačan odgovor. Pitanje za 3 poena. Kako se zove glumac koji daje glas glavnom junaku animiranog filma Munja? Inače, ovaj glumac je nedavno imao porodičnu tragediju. Poznati glumac. Luka? Paul Newman. Iz Briljantina. Nikola? John Travolta. Jeste, John Travolta, tačan odgovor. Pitanje za 1 poen. Kelebija je naziv graničnog prelaza između... Nikola? Jugoslavije i Mađarske. Srbije i Mađarske. Srbije i koje susedne, Luka? Mađarske. Mađarske, tačan odgovor. Ne trčite pred rudu, Nikola. Pitanje za 2 poena. U čemu se takmiče učesnici manifestacije koja se zove Pesničenje 04? Luka? Boks. Nikola? Poezija. Poezija, tačan odgovor, poezija. Pitanje za 3 poena. Iz kog jezika potiče saobraćajna skraćenica TIR? Nikola? Iz engleskog. TIR. Luka? Iz francuskog. Iz francuskog je tačan odgovor. Nikola, kako to ne znate? Sad sam se sjetio, ali je. Pitanje za 1 poen. Kom energentu je namenjena infrastruktura koja se naziva Južni... Nikola? Gas. Gas, tačan odgovor, Južni tok. Nikola kao drugoplasirani prolazi u narednu rundu. Ostaje još Luka sa 7 i Svetlana sa 4 boda da se bore za jedno preostalo mesto. Mi idemo do pitanja koje vredi 2 poena i koje glasi: prema poznatoj priči, šta se odstranjuje iz klin čorbe kada se ona skuva? Svetlana? Klin. Klin, tačan odgovor. Pitanje za 3 poena. Koji rok muzičar je objavio album Hippie Šizik Metafizik? Luka? Rambo Amadeus. Jeste, Rambo Amadeus i Luka kao trećeplasirani prolazi u narednu rundu, a u ovom trenutku, nažalost, moramo da se oprostimo od Svetlane, da se zahvalimo na sjajnom učešću, ja bih rekao sjajno učešće, jer u prethodnoj epizodi malo je nedostajalo da dođete čak i do finala, da ste imali malo više sreće u izboru, ali mislim da je to prava stvar i pravo iskustvo da nam se ponovo prijavite i da dođete kad dođe nova prinova. Jeste, kad se poradimo. Hvala vam puno. Bojan, Nikola i Luka nastavljaju današnju igru.
A u narednoj rundi njihov zadatak je da pokušaju da za 40 sekundi daju što više uzastopno tačnih odgovora, maksimalan broj 4 iz oblasti koje prethodno sami odaberu. Ima dosta taktike. Sada ćemo vidjeti ko je najbolji taktičar i ko ima najbolje znanje iz određene oblasti. Bojane, 4 oblasti su pred vama i u tome je vaša prednost, dakle da imate veći izbor. Oblasti su narodne bajke, crvena boja, fudbalski klub Partizan, američka autoindustrija. Šta vam deluje onako najjednostavnije, najpoznatije? Dvoumite se između... Pratim sport, ali sam zvezdaš. Znate da zvezdaši neki put znaju mnogo više o Partizanu nego neki partizanovci? Fudbalski klub Partizan. Mislim, nisam, to sam samo rekao. Ne, to su i moje razmišlje. Dobro. Ste spremni? Jes. 40 sekundi. Za Bojana može da krene sad. Kako se zove šef stručnog štaba fudbalskog kluba Partizan? Slaviša Jokanović. Koji bivši igrač Partizana ima najviše nastupa u državnoj reprezentaciji? Stjepan Bobek. Koji igrač ima najviše nastupa za Partizan u istoriji kluba? Stjepan Bobek. Koliko puta je Partizan bio prvak države? Dalje. Protiv koga je Partizan 66. godine igrao u finalu Kupa šampiona? Real Madrid. Kako se ranije zvao stadion Partizana? JNA. Koje godine je osnovan fudbalski klub u okviru sportskog društva Partizan? 1946. Koliko puta je Partizan osvajao nacionalni kup? 10 puta, 20 puta bio prvak države. Sava Milošević ima najviše nastupa u državnoj reprezentaciji. Srbije. U državnoj reprezentaciji, koje god. Momčilo Vukotić ima najviše nastupa za Partizan u istoriji. I 45. je osnovan fudbalski klub. Dakle, 2 odgovora u nizu. Rezultat koji zadovoljni niste? Mogli bi bolje? Moglo je bolje. Mogli bolje. Dobro, dok prođe trema, sve će biti kasnije lakše. Nikola, Izvolite. narodne bajke, crvena boja, američka autoindustrija. Za koga navijate? Crvenu zvezdu. Dakle, narodne bajke, crvena boja, američka autoindustrija. Američka autoindustrija. Američka autoindustrija. 40 sekundi za Nikolu. Može da krene sad. Kako se zove kompanija koju je 1903. godine osnovao Henry Ford? Ford. Džip se prvi put pojavio u Prvom ili u Drugom svetskom ratu? U drugom. Pod kojom skraćenicom je poznat najveći američki proizvođač automobila? GM, General Motors. U sklopu koje američke korporacije se proizvode automobili Dodge? General Motors. Dodge Viper je terensko vozilo ili sportski automobil? Terensko vozilo. Slavni model T je proizvod Forda ili General Motorsa? Ford. Jeste Ford. Imali ste 3 odgovora u nizu. Dodge se pravi u sklopu američke korporacije Chrysler. Simca Chrysler. Dodge Viper je sportski automobil. I to bi bilo to. Dakle, 3 odgovora u nizu imao je Nikola. Bojan 2. Luka, 2 oblasti su pred vama. Da bi prošli u finale potrebno je da date 3 odgovora u nizu. Za rundu Time Out 2, sve ispod toga. Družimo se opet u sljedećoj epizodi. Oblasti su narodne bajke, crvena boja. Crvena boja. Crvena boja. Za koga vi navijate? Ne navijam. Ne navijate, dobro. Ali vam je crvena boja omiljena ili nije? Ne. Nije. Dobro. 40 sekundi, može da krene sad. Koji vitalni fluid ljudskog organizma je crvene boje? Kako se zove čuveni fudbalski klub iz Engleske koga nazivaju crveni đavoli? Manchester United. Kako se zove vrsta vina, grad u Francuskoj i tamno crvena boja? Bordeaux. Koje godine je službeno ukinuto ime Crvena armija za sovjetske oružane snage? 89. U poznatoj bajci kome je u posetu krenula Crvenkapa? Baki. U kojoj zemlji je sedište Međunarodne federacije Crvenog krsta? Švajcarskoj. Koji glumac je dobio Oskara za režiju filma Crveni iz 81. godine? Francis Ford Coppola. Warren Beatty.
Crvena armija, službeno ukinuto ime za sovjetske oružane snage 1946. godine. Ali u svakom slučaju imali ste 3 odgovora u nizu, baš kao i Nikola. I obezbedili ste plasman u finalnu rundu. Ja ih pozivam da zauzmete svoje pozicije. Izvolite. Bojan je ovoga puta, čini mi se, napravio pogrešan izbor. Definitivno. Da je bilo nešto do ove 2 druge oblasti, da li bi bilo bolje? Sigurno. Dobro, za nauk, za sljedeću epizodu, da znate kako treba da birate. Hvala. Družimo se opet kada dobijete novu šansu da pobedite i da osvojite titulu šampiona. Hvala vam. Očekuje nas još jedno uzbudljivo finale epizode. Toliko uzbudljivo da je Nikola već skoro popio svoj sok, pa da... Može. Ovo je druga vrsta. Jabuka. Luka ima drugačiju taktiku. Da sada, dobro. Dakle, takmičimo se do 10. Prvi takmičar koji stigne do 10 odnosi titulu šampiona, sve je vrlo jasno. Nikola je prvi prošao i kod prvog pitanja može da bira da li će prvi odgovarati. Opšta kultura. Hoću. Vi ćete prvi odgovarati. O kojoj profesiji govorimo? Vreme može da krene sad. Zanimanje koje je usko povezano sa jednom velikom infrastrukturom. Pripadnici ove profesije uglavnom nose uniformu. Često ih viđamo na ulicama, ima ih i u zabačenim, slabo naseljenim krajevima. Bivši košarkaš Karl Malone ima nadimak po ovoj profesiji. Njihov rad zahtjeva... Šerif. Dobru kondiciju, pa se ovi... Milicioner. Profesionalci često i takmiče u brzom hodanju. Kada im dužnost naloži, pozvonit će vam na vrata i najčešće su rado viđeni... Poštar. Poštar, tačan odgovor. Poveo je Nikola, sada Luka bira da li će prvi odgovarati. Mediji. Prepušta. Prepuštate. Nikola, o kom časopisu je reč? Vreme može da krene sad. Sedište ovog poznatog mesečnika nalazi se u Čikagu još od osnivanja 1953. godine. Vlasnik je već prvim brojem svog časopisa stekao kapital i tako započeo jedan od najuspešnijih biznisa u svetu medija. Tokom 60-ih magazin je postao simbol seksualne revolucije, zastupajući Playboy. Playboy, tačan odgovor. Namenjen muškarcima, uspeh ovog časopisa mnogo duguje obnaženoj Marilyn Monroe, čija je slika bila na prvoj naslovnici. Nikola, botanika. Prihvat. Vi ćete prvi. O kojoj biljci govorimo? Vreme može da krene sad. Porodica biljaka koja ima oko 1650 vrsta potiče sa američkog kontinenta. Otporno na klimatske uslove, mnogo se uzgaja kao dekoracija zbog velikog broja varijacija u boji i obliku. Samo 2 vrste rastu u tropima, a većina ostalih potiče iz suvih pustinskih predela. Prepoznatljiva je... Orhideje. Po bodljama, ponekad vrlo oštrim, koje služe... Ruža. Za... Kaktus. Kaktus je tačan odgovor. Ne traži posebnu negu, pa je zahvalna za održavanje. Nikola, književnost? Prepušta. Prepuštate. Luka, o kom autoru je reč? Vreme može da krene sad. Veliki majstor kratke priče, jedan od utemeljitelja moderne dramaturgije, rodio se 1860. godine i počeo da piše u zlatno doba realističnog romana, ali se nije oprobao u ovoj formi. Pripovetke mu, međutim, donose slavu najpre u Rusiji, kasnije i u Evropi. Bio je lekar po profesiji, u zrelijim godinama posvećio se pozorištu pišući drame koje vremenom postaju klasici. Galeb. Gogolj. 3 seste ujkavanja Dostojevski. i Višnjik izvode se na scenama širom sveta, a nadahnule su i niz filmskih ostvarenja. Puškin. Čehov. Idemo dalje. Nikola, istorija. Prihvat. O kojoj bitci govorimo? Vreme može da krene sad. Najpoznatije od 4 bitke koje su se desili u periodu od 105 godina da bi svaka od njih ponela isti naziv i to po istom mestu na kome je vođena. U onoj iz 1448. godine poražen je slavni Janoš Hunjadi. U prve 2 iz sredine 14. veka gubitnik je bio Dušan Stefan. A posle najveće od svih Srbija je nestala kao samostalna država. Ova je opevana u narodnim pesmama.
Bitka Kosente. I do dan danas nadahnjuje i nacionalnu... Kosovska. Kosovska bitka je tačan odgovor. Odigrala se za Vidovdan 1389. godine. Nikola, muzika. Prepuštam. Prepuštate. Luka, o kojoj pevačici govorimo? Vreme može da krene sad. Velika zvezda pop muzike još od sredine 90. godina u doba pre svega u Latinskoj Americi, a danas i u celom svetu. Komponuje, pleše, producira, peva... Shakira. Jeste Shakira, tačan odgovor! Tačan odgovor, čestitam Luka. Izvolite. Nikola. Ja, opet. Luka iz Jagodine je ostvario pobedu u današnjoj epizodi. Sjajno znanje, Luka. Čestitke na pobedi i na prikazanom znanju, na plasmanu u finale. I zbog svega toga, naš generalni sponsor, kompanija Hrvita, vas nagrađuje sa ovim voćnim Hello paketom za jednu pravu voćnu žurku. Da se dobro zabavite i pripremite za finale kada se ponovo vidimo. Nikola, drugi put za redom zastajete Šta da radim? u finalu. Očekujemo da će biti bolje u naredne epizodi kada dobijete novu šansu da postanete šampion. Hoće opet se. Opet. Poštovani gledalci, hvala na pažnji. Gledajte dalje kviz Pitanja za šampiona samo na televiziji B92.